Nakon 2 godine, nakon pandemije koronavirusom, znači evo, mi smo sada stvorili pretpostavku da vašer u oktobru će se desiti, zato smo na vrijeme poduzeli određene korake, a taj prvi korak je naravno saglasnost gradskog vijeća, što je evo, jednoglasnom odlukom vijećnika usvojeno i ovom priliku ja bih da se svima njima zahvalim. Što se tiče vašera, ako vašera, stotine hiljada ljudi i najbitnija stvar, to je manifestacija koja je od značaja za općinu Lukavac, kantona i državu. Ja slobodno mogu kazati da je to manifestacija koju ovaj podnevlje ovdje gdje se mi nalazimo, ne postoji takva manifestacija gdje je jedan organizator toga obezbijedi nekom trgovcu ili nekome da stotinu hiljada ljudi prođe pored njegovog štanda. Tako da evo, mi smo krenuli sa nekim pripremama. U narednim danima očekujemo sjednicu vijeća mjesne zajednice Puračka, organizatora Puračkog vašera, gdje ćemo mi zauzeti svoje naredne korake. Zašto smo tražili od gradskog vijeća da se to upravo sad desi? Iz razloga što želimo da tematski uđemo u samu organizaciju vašera, da eventualno sve nedostatke koji se dešavali unazad nekoliko godina, što smo slušali od komšija, prijatelja, drugova, da te nedostatke popunimo, da vašer bude organizovan na neki bolji i mogući način, a sigurno da će to biti nešto malo drugačije, jer evo, već smo neki u planu da i prije samog vašera bude neki jedan veliki koncert, tako da Puračić faktički bude epicentar prije svega općine Lukavac, a zatim Tuzlanskog kantona. Sva ta zbivanja će naravno biti nepromjena kada je datum u pitanju, sve se može promijeniti, ali datum nesigurno. Pa sigurno, sad da se igramo sa datumom, to sigurno ne. Nekad smo imali i ljetni vašer, nekad je Puračić organizovao ljetni vašer, ali evo, daj nama da mi organizujemo svoj Oktoberfest, pa ćemo onda pričati i o ljetnim, i jesenskim, i proljetnim vašerima, ali evo, bitno je da mi svoj stari, poznati Purački vašer održimo 11., 12. i 13. i 14. oktobra.